Život poštara nije lak. O njemu ovisi sreća ili nesreća onih koji se nadaju. Hoće li jedan automobil pojuriti i što se sve može poslati poštom? Hoće li gospodin poštar Kolbaba uspjeti donijeti pismo bez adrese? Pročitajte u poštarskoj bajci Karela Čapeka. Projekt je sufinancirala Europska unija iz Europskog socijalnog fonda. Više informacija o EU fondovima možete naći na web stranicama Ministarstva regionalnog razvoja i fondova Europske unije www.strukturnifondovi.hr. Sadržaj ovog materijala isključiva je odgovornost Hrvatske akademske i istraživačke mreže CARNET.